Škola za dizajn tekstila i kože iz Novog Pazara prezentovala je rezultate projekta priručnika za nastavnike u oblasti reciklažnog tekstila kao i rečnika sa profesionalnim terminima iz oblasti tekstila. Realizaciju projekta pomogli su Ministarstvo prosvete kao i lokalna samouprava. S obzirom na važnost obrazovanja u oblasti reciklažnog tekstila, širenje rezultata projekta uključuje prezentaciju priručnika za nastavnike koji će im pomoći da bolje razumeju i prenose znanje na ovu temu, kao i rečnika sa profesionalnim terminima iz oblasti tekstila, čime se dodatno osnažuje njihovo znanje i veštine, kazao je direktor škole za dizajn tekstila i kože Meho Camović. Camović je ovom prilikom zahvalio Ministarstvu prosvete, lokalnoj samoupravi kao i svima koji su učestvovali na realizaciji pomenutog projekta. Želim da kažem da je ovo zajednički projekat škole iz Portugala, iz Italije, iz Rumunije i iz Turske, tako da ovaj priručnik je međunarodnog karaktera, maltene evroazijski. Ovo je već drugi priručnik koji naša škola radi na ovom nivou, tako da zaista je čast i zadovoljstvo učestvovati u ovakvim projektima i dati doprinos ne samo na lokalnom nivou, nego i na međunarodnom nivou. Prezentaciji je prisustvovao i rukovodilac grupe za srednje, opšte i umetničko obrazovanje i vaspitanje Ministarstva prosvete Miodrag Savović. Savović je rekao da se novi priručnik može koristiti u svim procesima koji postoje u školi, kako nastavnim, tako i van nastavnim. Pohvalio je školu za dizajn tekstila i kože iz Novog Pazara, za koju je rekao da ima odličnu učeničku zadrugu koja može koristiti sve produkte realizovanog projekta. Ovo je priručnik koji je proizašao kao produkt jednog velikog projekta u kome je bila škola iz Novog Pazara zajedno sa školama iz Evrope. Projekat se tiče otpadaka u tekstilnoj industriji i veoma je značajan sa aspekta održivog razvoja. Ajla Rebronja pisala je ovaj projekat i kaže da je ideja za njegovo stvaranje bio zajednički problem koji imaju i drugi partneri sa kojima je škola za dizajn tekstila i kože radila, a to je zagađenje životne sredine. Na osnovu toga mi smo dobili ideju da osmislimo aktivnosti uz pomoć kojeg ćemo da malo osvestimo učenike i nastavnike kako da ne zagađuju okolinu i kako da recikliraju taj materijal od već postojeće garderobe i već uz pomoć postojeće garderobe kako da kreiraju novu. Mi smo zapravo škola za dizajn tekstila i kože, što sami naziv kaže. Mi se bavimo time i nekako je bilo prirodno da učestvujemo na jednom ovakvom projektu. Rebronja je istakla da će ovaj priručnik koristiti nastavnicima da osmisle lekcije kroz koje će dodatno osvestiti decu da budu ekološki odgovorne osobe.